Dobrodošli u još jednu agropatrolu. Evo nas u Staroj Pazovi. Pogledat ćemo usev pšenice i vidjeti u kakvoj je kondiciji i koliko su prisutne ekonomski najznačajnije bolesti. Nalazimo se u Staroj Pazovi, na parcelama Zjeze Agroproma. Pšenica se trenutno nalazi u fazi trećeg kolenca. Ono što je ključno u narednim danima je da ispratimo formiranje listova koji imaju najveći uticaj na prinos. Nalivanje zrna, odnosno prinos, najviše zavise od dobre zaštite lista zastavičara i 2 lista ispod njih. Na pšenici već uočavamo ekonomski najznačajnije bolesti: septoriju, rđu i pepelnicu. Mnogobrojna iskustva iz praksi su pokazala da u ovim situacijama moramo koristiti isključivo provjerena rješenja. Priaksor će i ove godine obezbijediti vrhunsku zaštitu i maksimalne prinose. Priaksor obezbjeđuje dugotrajnu, fleksibilnu i efikasnu zaštitu pšenice i ječma, bilo da se primjenjuje u fazi intenzivnog rasta ili u fazi lista zastavičara. Jedinstvena osobina Priaksora je da štiti novi porast, odnosno list koji u vrijeme tretmana još nije izašao. Ova osobina je jako bitna za sve proizvođače koji koriste Priaksor pre pojave lista zastavičara. Fungicid Priaksor deluje na nižim temperaturama koje su česte u ovom periodu. Priaksor je odlično rješenje za suzbijanje ramularijske i mrežaste pegavosti u ječmu. Primjenom Priaksora najvažniji listovi za prinos su perfektno zaštićeni. Biljke dobijaju intenzivnu zelenu boju, a period nalivanja zrna je duži. Jednostavno, Priaksor je investicija koja se isplati. Bila je ovo još jedna agropatrola. Nadamo se da smo vam sa našim savjetima pomogli kako da zaštitite pšenicu i obezbijedite visoke prinose. Više informacija potražite na našem web sajtu kao i na društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećoj agropatroli. Prinos plus za Profit Plus uz BASF rješenja za poljoprivredu.